Na društvenim mrežama u zapadnoevropskim državama munjevito se širi snimak sa ruske državne televizije koja je prikazala zemlje u Evropi koje će biti pogođene nuklearnim oružjem ako se rat zaoštri. Sve što su potrebno jesu tri projektila i britanska civilizacija će propasti, navodi se u izveštaju. Ako Ukrajinci izvedu napad zapadnim raketama dugog dometa na Rusiju, to će radikalno promeniti suštinu sukoba, izjavila je zvanična predstavnica Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova. Ako Kijev bude koristio rakete dugog dometa za napade na našu teritoriju, to će značiti direktno učešće SAD-a i njihovih satelita u borbenim dejstvima protiv Rusije, kao i radikalnu promenu suštine i prirode sukoba. U tom slučaju odgovor Rusije će biti adekvatan i osjetan, saopštila je Zaharova. Kako je dodala, još nije poznato da li su glasine o dozvoli Kijevu da izvodi napade u dubinu ruske teritorije zasnovane na zvaničnim izvorima. Jasno je da u svetlu poraza kijevskog režima njegovi zapadni pokrovitelji igraju na kartu maksimalne eskalacije hibridnog rata koji je pokrenut protiv Rusije, pokušavajući da ostvare iluzorni cilj, da nanesu Moskvi strateški poraz, ocenila je Zaharova. Istovremeno ona je istakla da nikakvo čudotvorno oružje u koje se uzda Vladimir Zelenski nije u stanju da utiče na tok specijalne vojne operacije. A za to vreme u Švedskoj, parohija Ruske pravoslavne crkve optužena je za špijuniranje za Rusiju. Pravoslavna crkva podignuta u malom švedskom gradu Vasterasu još 2017. godine, ali je odjednom postala neprihvatljiva. Crkva se nalazi, kako kažu, preblizu strateški važnog aerodroma i postrojenja za prečišćavanje vode, kao i energetskih kompanija, prenio je portal Borba za veru. Takođe i u drugim evropskim zemljama, poput Belgije, Češke, Bugarske, Estonije, vide se i vode slični razgovori i njima prete pravoslavne crkve. U Estoniji su, na primjer, vlasti prvo proterale poglavara pomesne pravoslavne crkve, a zatim su potpuno prešle na otvorenu konfrontaciju. Pored toga, parlamentarna skupština Evropske unije usvojila je rezoluciju kojom se poziva na priznavanje Ruske pravoslavne crkve kao instrument ruskog uticaja i propagande. Vjosa Osmani je izjavila da Priština može jednostrano sprovesti briselski sporazum i ohridski aneks, ako od međunarodnih partnera dobije garancije da će zauzvrat imati koristi od priznanja i članstva u međunarodnim organizacijama. Tri garancije koje je predsjednica privremenih prištinskih institucija Vjosa Osmani nedavno zatražila u zamenu za jednostrano sprovođenje sporazuma sa Srbijom i osnivanje zajednice srpskih opština, prema mišljenju albanskih političara i stručnjaka trebalo bi da obuhvataju članstvo u NATO-u, otvaranje pregovora za članstvo u Evropskoj uniji, kao i priznanje od strane svih država članica EU, piše Koha. Profesor političkih nauka u Prištini, Doraje Timeri, rekao je da bi Kosovo osnivanje zajednice srpskih opština moglo da prihvati samo ako postoji direktna garancija za realizaciju ova tri zahteva. To bi značilo članstvo Kosova u NATO uz ubrzanu i standardnu proceduru, što bi se smatralo zaključnim bezbednostnim garancijama i otvaranje pregovora sa Evropskom unijom i na kraju, što je veoma važno, da imamo kompletno priznanje od svih članica Evropske unije, rekao je i Meri. Prema njegovim rečima, jednostrana primjena, pored ispunjavanja ovih uslova, umanjila bi značaj primjene sporazuma i od strane Srbije. Podsjetimo, Osmanijeva je ostavila mogućnost da Priština jednostrano implementira briselski osnovni sporazum i ohridski aneks, ako od međunarodnih partnera dobije garancije da će zauzvrat imati koristi od priznanja i članstva u međunarodnim organizacijama. To je samo moj stav, ne nužno stav drugih institucija, naglasila je Osmanijeva. Bivši glavni pregovarač Prištine u dijalogu sa Beogradom, Edita Tahiri, kritikovala je predlog Osmanijeve koja nije precizirala svoje zahteve, jer kaže da primjena osnovnog sporazuma ima za posljedicu formiranje zajednica srpskih opština, a prema njenim rečima samo članstvo u NATO je uslov za formiranje zajednice srpskih opština. Vlada Kosova treba da zatraži članstvo u NATO u zamenu da Kosovo implementira zajednicu srpskih opština bez izvršnih ovlašćenja i u skladu sa stavom Kosova i tek nakon što Ustavni sud donese pozitivnu odluku o nacrtu ZSO, kaže Tahiri. Međutim, bivša ambasadorka Silja Ukšini, koja se zalaže da SSO treba formirati samo u zamenu za članstvo u međunarodnim organizacijama u NATO i izražava pesimizmom da u EU može ponuditi garancije koje je Osmanijeva zatražila. Iz dosadašnje prakse dijaloga iz diskursa EU u aktualnom dijalogu, a posebno nakon priznavanja pasoša države Srbije kao važećih pasoša za teritoriju Kosova,
koja se pominje kao integralna teritorija srpske države i nakon zahteva za vraćanje srpske valute na teritoriju naše republike, a posebno nakon nervoznog i ljubomornog ponašanja nakon priznanja Kosova od strane Izraela, ne verujem da je Evropska unija spremna da da takve garancije, rekla je Ukšini. A u noći, pred iznenadnu blokadu suda u Novom Sadu, koja je tajno organizovana od strane opozicije u Novom Sadu, i sam vrh vladajuće stranke je tajno organizovao sastanak na Andrićevom vencu. Tom sastanku su prisustvovali predsednik Srbije Aleksandar Vučić, premijer Miloš Vučević, predsednica Skupštine Ana Brnabić, ministar i predsednik izvršnog odbora SNS-a Darko Glišić i direktor Republičkog sekretarijata za zakonodavstvo Dejan Đurđević, takođe član SNS-a. Kako su pojedini mediji navodili, oni su tamo razgovarali o važnim odlukama koje će u narednim danima saopštiti javnosti. Govorili su o aktuelnoj situaciji u Ukrajini i putu Srbije ka Evropskoj uniji, ali i svim unutrašnjim političkim i ekonomskim temama. Nakon ovog sastanka najavljen je i Vučićev govor povodom zabrinute javnosti. Međutim, ono što se postavlja kao pitanje jeste da li je o tim temama za javnost pregovara se samo unutar SNS-a i to iza zatvorenih vrata na Andrićevom vencu. Da li je predsjedništvo Srbije sada praktično postalo svojevrsni štab vladajuće Srpske napredne stranke? Kako Dragan Popović, direktor Centra za praktičnu politiku, kaže za Novu, prema Ustavu Republike Srbije, ona politička partija koja je na vlasti ne sme direktno da upravlja državom. Partije ne smeju neposredno vladati. Mislim da se vlast sada sve manje krije i da su sada privatizovali celu državu. Oni su praktično zauzeli institucije i koriste ih u partijske svrhe. U Srbiji postoji član Ustava koji kaže da politička partija ne može direktno da upravlja državom. To znači da se upravljanje državom vrši kroz institucije, a ne kroz stranku, kaže Popović. Ovaj član Ustava se, međutim, pod režimom SNS-a ne poštuje. Kod nas je stranka ta koja vodi državu, a SNS postupa u skladu sa onim što predsednik Srbije Aleksandar Vučić diktira. I to svi znamo, rekao je Popović i nastavio. Ova vlast se više ni ne krije da to radi i upravo ovaj sastanak u predsedništvu Srbije to pokazuje. Oni više nemaju ni tu vrstu fasadne demokratije koju su do sada nekako održavali time što su pokušavali da razdvajaju stranku od države. Sad kad smo mi kao javnost došli u tu situaciju da nema više tog razdvajanja, pa čak ni formalno. Vučić se ne pridržava ni ustava ni zakona, a na pitanje koliko je predsednik Srbije prekršio ovlašćenja time što je sastanak održao u svom kabinetu, Dragan Popović za Novu kaže da se Vučić ne pridržava ni ustava ni zakona. To što Aleksandar Vučić radi je sve deo privida koji je prisutan. Mi imamo u Srbiji vlast jednog čoveka koji vlada i strankom i državom i institucijama. Odavno više nema ni govora o nekakvim njegovim ustavnim ovlašćenjima. On se niti jednog trenutka ne pridržava ustava niti zakona. Iz tog razloga, kako kaže Popović, ovaj sastanak pokazuje građanima da se polako normalizuje to da SNS upravlja Srbijom. Čini mi se da je poslata poruka javnosti da se normalizuju ove stvari. Znači, mi ćemo u jednom trenutku čak i da prestanemo da se pitamo da li Vučić radi u skladu sa Ustavom i da li ima pravo da tako nešto radi. Kada taj trenutak dođe, bojim se da ćemo onda biti u jednom ozbiljnom problemu. Za sad, hajde da se barem pobunimo i da ukazujemo na to da predsednik naše zemlje krši ustav, zaključuje Popović. Pa da vidimo i da li će u Srbiji neko da završi na robiji. Kao što znate, srpske bolnice su takođe kupovale opremu od Pozdara uhapšenog za mito u Hrvatskoj. U posljednje 2,5 godine bolnice u Srbiji sklopile su više od 40 ugovora sa firmom Medical Innovation Solutions, koja je u vlasništvu Saše Pozdara, biznismena, uhapšena u Hrvatskoj zbog davanja mita prilikom nabave medicinske opreme. Naime, zdravstvene ustanove u našoj zemlji od 2022. potpisale su milionske ugovore upravo sa ovom firmom, čije se sedište nalazi u luksuznom naselju Beograd na vodi. Firma je u početku poslovala sa velikim gubicima, ali je to umeđu vremeno nadoknađeno. Sa ovom firmom poslovala je bolnica u Boru, koja je pre manje od mesec dana od ove firme nabavila digitalni rengen, opremu za urologiju i mnoge druge aparate u vrednosti od 1,5 milion dinara. Čak i gradska uprava u ovom gradu sarađivala sa Pozderom. Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje u avgustu 2023. godine kupio od ove firme potrošni materijal u vrednosti od 66.747.125 dinara.
Dakle, blizu 67 miliona dinara, odnosno 570.488 evra. Ni UKC Srbije nije ostao imun na Pozderove ponude, pa je ova ustanova od njega 2022. godine nabavila opremu za kardiohirurgiju u vrednosti od oko 7 miliona dinara. Sa ovom firmom gospodina Pozdera poslovao je Republički fond za zdravstveno osiguranje i nabavio od njega opremu u vrednosti od preko 7 miliona dinara. Podsjetimo, u akciji koju je pokrenuo Evropski javni tužilac u petak prošle nedelje uhapšen je hrvatski ministar Vili Beroš, upravo zbog saradnje sa Sašom Pozderom i njegovom firmom Medical Innovation Solution. EPPO je došao tokom istrage do WhatsApp grupe u kojoj je gospodin Pozderac komunicirao sa ministrom Vilijem Berošem i nekoliko funkcionera aktuelne vlasti u Hrvatskoj, gde su oni svi imali različita specifična imena kojima su se oslovljavali u ovoj prepisci. Pozdorova kompanija osnovana je 2020. godine, a prema zvaničnim informacijama bavi se posredovanjem u trgovini specijalizovanoj za određene proizvode. Podsjetimo, u aprilu ove godine Pozdor je učestvovao na stručnom skupu u Nišu koji je okupio oko 500 stručnjaka iz celog sveta. Tema skupa je bila minimalna invazivna hirurgija uz pomoć robotskih sistema. Kvalitetna oprema je skupa, ali dugoročno isplativa, dok najjeftinija oprema postaje neodrživa jer se mora menjati na 2 godine. Moj cilj je da našim lekarima omogućim uslove kakve imaju kolege u Nemačkoj i Austriji, rekao je on i kritikovao je stručnost ljudi koji odlučuju o medicinskim tenderima. Pozder je, podsjećamo, od kluba privrednih novinara Srbije proglašen za najuspešnijeg mladog menadžera. Na pitanje o korupciji u Srbiji izjavio da od njega nikada niko nije tražio mito, niti jedan evro kako bi dobio potrebne papire ili dozvole. Kompanija je 2 godine poslovala sa gubitkom, tako da je 2020. godine imala gubitak od skoro 70.000 evra, sledeće 180.000 evra, da bi usledio bum 2022. i 2023. godine. Tako su pre 2 godine imali dobit od 123.000 evra, a prošle godine čak 833.000 evra. Prihod prošle godine bio je 6,4 miliona, a 2022. 1,6 miliona evra. U hotelu Crown Plaza u Beogradu 14. i 15. novembra 2022. godine održan je prvi kongres u organizaciji Medical Innovation Solution. Osnovana 2019. godine sa sedištem u Beogradu, Medical Innovation Solution je do danas otvorio firme u Hrvatskoj, Makedoniji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, a sarađuje i sa partnerima u Mađarskoj, Rumuniji, Bugarskoj i Grčkoj. Izvor portal Nova. I za kraj jedna interesantna izjava Roberta Kennedyja mlađeg. Kada ga je Newsweek pitao zašto ne prestane da širi teorije zavere, ovo je bio njegov odgovor. Kao detetu otac mi je govorio da vladini zvaničnici lažu i da je posao demokratije da ostanem skeptičan. Od detinjstva sam orijentisan na nauku. Pokažite mi dokaze i verovat ću vam, ali se neću oslanjati na zvaničnu priču. Ne istražujete tako što pitate autoritete za njihovo mišljenje. Poverenje stručnjacima nije odlika nauke ni demokratije, to je odlika religije i totalitarizma. Laku noć. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.